Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Kolumbijske vlasti saopštile su danas da je pronađena još jedna šesta osoba koja je preživela avionsku nesreću nedaleko od Medeljina na severozapadu zemlje u kojoj je poginulo 75 putnika i članova posade. Posada je tokom leta prijavila problem sa električnim napajanjem. Brazil je proglasio danas trodnevnu žalost posle pogibije 75 osoba u padu brazilskog aviona u Kolumbiji, uključujući i fudbalere brazilskog kluba Chapecoense. Ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine Srbije Branislav Nedimović rekao je danas da će odluka o tome da li će biti ukinuta carinska zaštita za uvoz mlijeka biti doneta za 15 dana. On je podsjetio da su prelevmani za uvoz mlijeka uvedeni pre godinu i po i da je Srbija bila prinuđena na tu administrativnu nepopularnu meru jer su tada cene mlijeka u Evropi pale sa 45 centi po litru na 20, a sada su te cene povećane. Po njegovim rečima, poljoprivredni budžet za 2017. godinu će biti veći nego u ovoj godini. Zbog zamene merača protoka sutra od 9 časova doći će do prekida u vodosnabdevanju u delu Starih Banovaca, obavestilo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Bez vode će ostati građani u Grčkoj ulici Stevana Tišme, Predraga Večerinca, Pavla Šašića, Braće Trninić i okolnim manjim ulicama. Uspostavljanje normalnog vodosnabdevanja treba očekivati oko 12 časova. Vodovod i kanalizacija se zahvaljuju građanima na razumevanju. Majkama, novorođenčadi iz porodica slabijeg materijalnog stanja sa teritorije Staropazovačke opštine danas je u svečanoj sali Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi uručena bebi oprema u okviru akcije čiji su inicijatori direktor ove ustanove dr. Aleksandar Omerović i estradna umetnica Seka Aleksić. Za petoro novorođenčadi obezbeđena je kompletna bebi oprema u vidu kolica, pelena, dečije garderobe, posteljine, igračaka i bebi kozmetike. Seka Aleksić je jedna od javnih ličnosti koja se već duži niz godina bavi humanitarnim radom i, kako kaže, rado se odaziva humanitarnim akcijama koje imaju za cilj da pomognu deci. Kako su najavili inicijatori ove akcije, i u narednom periodu mogu se očekivati slične akcije koje će omogućiti kvalitetnije odrastanje najmlađih. Uprkos tome što je rak dojke izlečiv, ako se dijagnoza postavi na vreme, mnoge žene ne vode računa o svom zdravlju i preskaču redovne preglede. Prema podacima iz Ministarstva zdravlja, u Srbiji svake godine od raka dojke oboli 4000, a umre 1600 žena. Zbog toga je veoma važno podizanje svesti žena o značaju prevencije i samopregleda. Preporučuje se ženama da već od 20. godine počnu da rade samopregled dojki, a od 30. godine jednom godišnje klinički pregled kod lekara opšte prakse ili kod ginekologa, dok bi posle 50. godine trebalo da rade mamografski pregled na svake 2 godine, istakla je doktorka Dragica Kovačević, načelnica službe za zaštitu žena. U opštini Stara Pazova je prošle godine registrovano 26 slučajeva raka dojke. Najmlađa staropazovačka publika je juče ponovo mogla da uživa u pozorišnoj predstavi Kruševačkog pozorišta. Ovog puta je odigrana bajka Lepotica i zver u režiji Zorana Lozančića u njegovom prepoznatljivom stilu sa funkcionalnom i bajkovitom scenografijom, kostimima i pratećim efektima. Poput svih bajki, i ova nosi da dobro uvek pobeđuje i da treba voleti ljude, iako se oni razlikuju od nas. Kruševačko pozorište neguje dečju scenu. Zahvaljujući saradnji sa Centrom za kulturu, Kruševačko pozorište u Staroj Pazovi gostovalo već drugi put. Saradnja će se nastaviti i sljedeće godine, a u Centru za kulturu kažu da će svakako i u budućem periodu organizovati i dečje subote, jer deci treba čitati bajke, ali ih i voditi u pozorište, jer se na taj način oplemenjuje detetovo odrastanje i detinjstvo. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i veoma hladno tokom jutra i sa umerenim mrazom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar krajem dana u skretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura -5, a najviša dnevna 3 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.